Na Novosadskom univerzitetu prijem dokumenata traje do petka. Nakon toga, do 11. jula, polagaće se prijemni ispiti. Sledi isticanje preliminarnih, a zatim i konačnih rang lista i upis koji će trajati do 24. jula. Što se tiče broja slobodnih mesta u okviru konkursa za upis na osnovne integrisane studije, ove godine ukupno je slobodno nešto preko 9.000 mesta. Od toga je budžetskih mesta oko 5.100, a samofinansirajućih oko 3.900. Najveći broj ovih mesta zapravo odnosi se na osnovne akademske studije koje se realizuju na svih 14 fakulteta u sastavu Univerziteta u Novom Sadu i slobodnih mesta na osnovnim akademskim studijama ima negde preko 8.000. Iz Ministarstva prosvete apeluju na brucoše da pre konkurisanja na neki fakultet provere da li je ustanova akreditovana. Na sajtu Komisije za akreditaciju i proveru kvaliteta u visokom obrazovanju možete proveriti da li je ustanova dobila potrebnu akreditaciju. Na Univerzitetu u Novom Sadu svi studijski programi su akreditovani. Što se tiče Univerziteta u Novom Sadu, dakle, konkurs za upis je obuhvatio isključivo akreditovane programe, o tome se veoma striktno vodi računa. Programi su u velikoj meri, oni dakle, što su bili ranije akreditovani, sada već i reakreditovani, dakle za one programe za koje je prosto za to došlo vreme, što znači da su oni u tom smislu kvalitativno unapređivani. Na Državnom univerzitetu u ponudi je 360 programa. Na Tehničkom fakultetu Mihajlo Pupin u Zrenjaninu ove godine uvedeni su novi smerovi mašinsko inženjerstvo, menadžment u informacionim tehnologijama i industrijsko inženjerstvo u eksploataciji nafte i gasa.